Gradonačelnik Trebinja Mirko Đurić priredio je prijem za predstavnike ženskog fudbalskog kluba Leotar povodom njihovog plasmana u Premijer ligu BiH. Ovom prilikom Đurić je istakao da će grad Trebinje u budućnosti izdvojiti značajna sredstva za pomoć ovog kluba. Nije to preko noći, to je jedan rad i nešto što smo zaista pripremili dugi niz godina. Evo i sama ja prije možda 5-6 godina sam razmišljala o povratku kući, nekako mislila sam da nije još momenat, ali eto, kockice su se posložile pa sam se vratila kući zajedno sa svojim koleginicama Manjom i predsjednikom Vasom. Napravili smo jedan veliki uspjeh i sa djevojkama koje su bile raspoložene da se nađu u našem gradu i zajedno sa curicama, moram naglasiti da su nas curice do 13 godina vice šampioni države, prvaci u regiji, tako da dobar rad i htjenje, volja, zajedništvo ne može onda rezultata pobjegne. Krenuli smo sa pripremama za novu sezonu, to jeste Premijer ligu Bosne i Hercegovine. Sve igračice su na okupu, doveli smo dvije igračice sa premijer ligaškim iskustvom, također smo doveli još dvije igračice iz Srpca. Smatram da će vam biti od velike pomoći za sklapanje našeg idealnog tima i slobodno mogu reći da sam neko ko vjeruje u svoj tim i samim tim želim da kažem da su naši, to jest moji lični ciljevi i ciljevi naše ekipe, da budemo u prve tri ekipe ove godine, a u narednom periodu da ako Bog da budemo prvaci države i da gledamo Leotar na evropskoj sceni. Početkom avgusta dolazi ekipa da završava teren sa vještačkom travom, sve smo to radili zajedno sa Fudbalskim savezom. Smatram da je to veoma značajan projekat, vrijedan preko 500.000 konvertibilnih maraka. Ono što vidite radova do sada, sve što je urađeno, grad Trebinje je odradio uz podršku energetskog sektora, uz podršku konkretno Elektroprivrede Republike Srpske. Reflektori su završeni, testni period je bio, očekujemo evo prve utakmice i sada smo razgovarali zašto to da ne bude i utakmica upravo ženskog fudbalskog kluba u Trebinju pod reflektorima. Isto tako, evo, najave neke vezano za nove sadržaje, da li će to biti hibrid, da li će to biti vještačka trava. Ja smatram upravo da struka treba da kaže šta mi možemo da održavamo, šta je to nešto što treba Trebinju, nedostaje Trebinju.